Na današnjem savjetu konstatirat ćemo kako smo od našeg zadnjeg sastanka koji je bio prošlo jeseni u Vukovaru, imali smo pauzu što zbog COVID-a, što zbog izbora u prvoj polovici ove godine, naših susreta u ovih 5 slavonskih županija, da smo ugovorili dodatnih 5 milijardi projekata. Sada smo na 16,5 milijardi ugovorenih projekata kroz projekt Slavonija, Baranja i Srijem. Preostaje nam praktički 2. A činjenica da ćemo danas zajedno sa županima dogovoriti dodatak razvojnom sporazumu težak preko 10 milijardi govori da je u ovom dijalogu između vlade i županija identificirano sve ono što je strateški bitno za Slavoniju.